te mrve, bre. Kakajmo to, ajde jedno da trčimo te vato, ajde. Ajde, niko bat, idi. Ajde, vi kako seka, ajde, ajde ti. Ajde, stani malo. Vidi, evo bata, vidi, dođi bata. Ajde. Ne, tamo, vamo. Dođi kod manu. Stani tako. Ajde. Ajde Kako opet. se on naginje. Ajde opet. Ajde. Ajde. Čekaj, ajde. Ajde. Ne, naginji se. Evo ovako. Vidi. Ajde. Bravo! Ajde opet. Ajde opet. Ide diže, samo za majicu. Dobro. Ode. Bravo. Bravo, Kristina. Ajde opet. Čo izlazio si mi? Jo? O? Bravo. Ajde. Ajde. Dođi kod mame. Ti si u kljubu opet će vaditi. Ajde kod vade, brzo, ajde. Latinas. I napred i unazad. Ne. To je kaka. Ajde. Ono se trče se. Čekaj. Vidio, što god vidi ispred noge, ona samo šutirala. Bravo! Tamam.